Nakon ukidanja teritorijalne vatrogasne jedinice u Vlasenici, vlasenički vatrogasci više nemaju gdje dolaziti na posao, jer je opštinska komisija uzela ključeve vatrogasnog doma. Međutim, vatrogasci nisu sjedili skrštenih ruku. Vlasenički vatrogasci danas su se uputili ka policijskoj upravi da podnesu krivičnu prijavu protiv odgovornih lica koja su ih juče udaljila iz vatrogasnog doma. Nezadovoljni su načinom na koji je opštinska komisija postupila. Vatrogasci kažu da su članovi komisije bez ikakvog pisanog rješenja uzeli ključevi i zaključali mjesto na kojem su radili dugi niz godina. Danas smo kolege i ja predali krivičnu prijavu protiv načelnika opštine i takozvane komisije koja je juče na jedan bezočani volšeban način izbacila vatrogasce iz vatrogasnog doma. Prema riječima vatrogasaca, opštinska komisija je ključeve predala direktoru javno-komunalnog preduzeća Vlasenica. Poručeno im je da više ne dolaze na posao, te da će dobiti pismeno rješenje o neraspoređenosti. Propast, jad, čemir. Ne znam šta da kažem više. Da li dolazi na posao, da li ne dolazi? Ne znam. Ne znamo šta da radimo, mi vatrogasci, Vlasenci. Ovo jedan je vašluk, ne znam šta se ovo dešava više u Vlasenici. Jednom sam ostao bez posla, drugi put ostajem bez posla. U tom istom vatrogasu u roku 10 godina. Kome je više? Šta? Za koga ovdje da dolazimo ovdje u Vlasenicu? Zašto da ostanemo u Vlasenicu ovdje? Purtić objašnjava da su se našli u teškom položaju, jer prema zakonu o radu, ako se 3 dana ne pojavi na poslu, dobit će otkaz. Niko od nadležnih institucija, kaže Purtić, do sada nije reagovao na njihove muke. Razlog podnošenja krivične prijave je taj što je ostalo dosta naših stvari kojima sad ne možemo pristupiti. Ono čega se bojimo, bojimo se da neko može sad namjerno oštetiti, uzeti moje stvari, uspravu i opreme, razumiješ? Ne želim da bilo ko od nas sad odgovara, recimo krivično, za otuđenje i uništenje tuđe stvari. Osjećamo da su odbornici na lokalnoj sjednici ukinuli teritorijalnu vatrogasnu jedinicu u Vlasenici. Zato je dio vatrogasaca podnio tužbe zbog toga što im opština nije isplatila plate u skladu sa zakonom i kolektivnim ugovorom. Vlasenički vatrogasci poručuju da ovo nije kraj. Nastavit će, kažu, borbu za svoja prava. Komentar iz opštine nismo uspjeli dobiti jer nikoga nije bilo.